Pomoz Bog narode, želim da vam kažem, ali da vas ne lažem, sve što želim i sebi, želim i svima vama, da svaka žena postane dama i da kući kuću s vama, domaćine, zdrav mi bio, pa sinove ženio, kćeri udavao, a pare u džep skladirao. Nek ti rodi voće, na njivi pšenica, u kući dečica, u svako ćošence po jedno detence, a na sredinu, bar desetinu. Berićetne vam avlije bile, krave vam se telile, svinje prasile, ovce jagnjile, a kvočke izvodile. Pilići kolo vodili, a vi mi zdravi bili. Ja sam Dasa sa dve žene, prva za komšiju, a druga za mene. Obe lepše i od lepe brene. Pijmo, braćo, za nas i moju svastiku, dok ne dobijem vrljiku. A kad to dobijem, prestaću i da pijem. Moja priča ima kraja, neka Bog dalje nabraja. A vama da od mene nije muka, tu je i venac belog luka. Domaćini, živi i zdravi nam bili, do godine se ponovo videli. Živeli! Vora pađim kurica, kurakijađem kršakše trokica, vor se spune ševa sarasta, a iša la lopoštik, Ilga Petrovc, la bajac, je vjeste čupečica. Bună sara, lume dragă, la lopoštik! Bună sara, la autori, cântători și voi jucători! Bună sara, fiați și băiați, frați și frătați! Bună să vă fie inima, albă să vă fie fața! Gela inimă v-am dorit, tot cu bine m-am găsit! V-am dorit cu zâne frumoasă, dar voi să fiți cu noroc în casă! Cu noroc și cu mare sănătate să fiți în casă, cu copii mulți pe lângă masă! Cu copii și nepoți pe lângă masă, că atunci e mai frumos pe lume! Atunci se aud vorbe bune! Cu Crișteagul ăsta, chici, prin direcție, eu să vă spun, lume dragă, o bucurie. Norocul nu e cum vrem noi să-l avem. De la Sfântul Dumnezeu e lăsat, cum o să-l petreșim. Năcadul și amarul, toți să-l uităm. Omenie și pricinie să fășim. Bunătate la copiii noștri să lăsăm. Bunătate în bucace. Voi feciță și copilași. Și cu jucării să vă jucați. Să creșteți dragă în pașii, fiace și băiați mari. Să vă moiți, să vă măritați, să vă însurați. La părinții voștri să vă lăbdați, că vreți să vă împreunați. Să vă împreunați, la lucru să lucrați. La vorbă să vă mântuiți. Vorba să vă fie bună și dulce. Dulce ca nearea. Ca nearea de albină și zboară pe florișică din păgină în păgină. Trece și prin grăgină. Dar inima să vă fie întotdeauna plină. Să fiți la lucru lucrători, la casă mutori, dar la mere cât și cântă ca mine și băuturi. Să vă dea Dumnezeu multă viață, puciare și sănătate. Să trăiți toți în pașie, la casă să veți mare berechet și multe bucaci. Aur în pungă, viață lungă, gloace să veți, nepoți de nepoți să creșteți. Răgei Crișteagul ăsta cu răchie și să vă văd la bine, întotdeauna cu crișajele și chilile pline. Iați lume dragă, acum vin, pivă și răchie, tot la bine să ne fie. La mulți ani să trăim, să trăim, să ne întâlnim, să ne glumim, să ne veselim și să nu mai îmbătrânim. Să ajunge, să ajunge, să nu scurce. Mă lautari! Ai dați acum să cântați, dar voi fiace și băiați, ai dați în oră să cântați și jucați. Poștovării prieteni, uvažena publico, dragi gosti, ljubazni domaćini, dobro veče i dobro došli na trećoj međunarodnoj manifestaciji u Lopušiku. Ovu sam zdravicu napisao i kazivao na vlaškom jeziku koji sam posvetio srpskom narodu, srpskom je domaćinu i porodici, ma gde bili, ma koje vere, ma koje nacionalnosti. U to ime još jedan put, živeli! Živela nam mila domovina Srbija!
je veka, dok je sveta. Živeli, dragi moji, a i mi sa vama. Dragi ljudi, poštovani prijatelji, dobroveče, dobrodošli u Lopušnik na treći festival folklora Lopušnjačko letnje veče, koje organizuje kulturno-umetničko društvo Lopušnik u saradnji sa aktitorom i organizatorom, odnosno koorganizatorom Stanišom Aksićem, u saradnji sa Kulturno-prosvetnim centrom Petrovac na Mlavi, ali i opštinom Petrovac na Mlavi. Pozivam sada direktorku Kulturno-prosvetnog centra Milicu Ilić da nam se obrati. Dobroveče svima. Dobrodošli na treći međunarodni festival folklora u Lopušniku. Meni je pripala ta čast da se u ime KUDA, KPC-a i opštine vama svima obratim. Velika je radost i velika je stvar da u jednom selu, u jednom naselju zaživi međunarodni festival folklora, da vam dolaze kolege iz drugih gradova, iz regiona gde vi igrate. KUD Lopušnik je jedan od najaktivnijih KUD-ova u opštini Petrovac na Mlavi i Kulturno-prosvetni centar kao krovna kuća KUD-ova je jako ponosna na sve ono što KUD Lopušnik radi. Pa ljudi, vi ste sami organizovali, tako reći, ovaj festival, ja vam čestitam na tome i veliki aplauz za KUD Lopušnik i Sašu Milovanovića koji sve to vodi. Sale, bravo! Na najlepši način jedno naselje se predstavi upravo kada su ovakve manifestacije, te se Lopušnik i ove godine odazvao da učestvuje u takmičenju sela. Prvi deo programa odnosi se na ovu manifestaciju, onda ćemo svi dalje da uživamo u revijalnom programu na radost i veselje i na igru i proglašavam treći međunarodni festival u Lopušniku otvoren. Uživajte! Kulturno-umetničko društvo Lopušnik obnovljeno je 2018. godine na inicijativu Saše Milovanovića, sadašnjeg predsjednika Kulturno-umetničkog društva. Društvo broji oko 30 članova i jedno je od najaktivnijih u našoj opštini, kako reče naša direktorka, jer se odaziva svakom našem pozivu za nastup i nastupa samostalno širom Srbije, ali i širom u okruženju širom naše bivše države Jugoslavije. Upravo o tome govori današnja slika festivala gde je učešće uzelo 17 kulturno-umetničkih društava iz zemlje i okruženja. Večeras su nam u goste došla kulturno-umetnička društva iz raznih delova Srbije, zato pozdravimo Kulturno-umetničko društvo Vlaško kolo Osanica, Kulturno-umetničko društvo Osmeh Svrljig, Kulturno-umetničko društvo Lepenski vir Donji Milanovac, Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević Jošanica, Kulturno-umetničko društvo Branislav Nušić Šarbanovac opština Bor, Anip Naisa iz Niša, Kulturno-umetničko društvo Belac Bojnik, Kulturno-umetničko društvo 7. juli Bošnjak, Kulturno-umetničko društvo Zapis iz Trstenika, Kulturno-umetničko društvo Zoran Gajić iz Rgotine kod Zajca, Kulturno-umetničko društvo Polet iz Velikog Lavla, Folklorni ansambl Korak po korak iz Petrovca na Mlavi, Folklorni petrovački ansambl iz Petrovca na Mlavi, Kulturno-umetničko društvo Mladost Dubočka, Kulturno-umetničko društvo Oreškovica iz Oreškovice,
i pozdravimo specijalne goste koji su došli iz Republike Makedonije, iz opštine Radoviš i mesta koje se zove Zleovo. Folklorni ansambl Zlevski biseri. U narednih sati po selo Lopušnik, mesna zajednica i kulturno-umetničko društvo prikazat će rezultate jednogodišnjeg rada u okviru manifestacije Takmičenje sela. Komisija koja će ocenjivati rezultate rada i večerašnji program u okviru Takmičenja sela u sledećem je sastavu. Jadranka Grbinović, Žaklina Perić, Sandra Martinović i Saša Živojinović. Nakon programa za takmičenje sela nastavit ćemo sa revijalnim delom programa, pa ćete imati priliku da uživate u narodnim igrama iz različitih krajeva Srbije i Makedonije, a izvođače programa pratit će Narodni orkestar Serbija. Tehničku podršku naravno obezbeđuje tehnička ekipa Kulturno-prosvetnog centra iz Petrovca na Mlavi. Medijski pokrovitelj Radio Televizija Mlava. Pozdravimo večerašnje goste, opštinsko rukovodstvo, članove opštinskog veća i naravno direktorku Kulturno-prosvetnog centra Milicu Ilić. Na početku ovog programa imali smo dva zdravičara, u pitanju su Vlasta Bačilović i mali Strahinja Ilić koji nam dolazi iz Rbokine kod Zaječara. Sada ćemo videti kulturno-umetničko društvo Lopušnik, mešovitu grupu i igranku u Homolju. Uživajte!
čuti Igneta Boškovića koji će na fruli odsvirati Dušanovačko kolo i ja dugujem jedno veliko izvinjenje kulturno-umetničkom društvu Prva iskra iz Ćovdina koje malo pre nisam pomenula. Dakle, Ignjat Bošković dolazi iz Ćovdina i sviraće nam frulu. Iskra iz Ćovdina sa njihovom prepoznatljivom vrbicom. Thank you.
Videli smo prvu iskru iz Čudina, a sada ćemo čuti Nikolu Trajlovića koji će odsvirati Vlaški skok i Duletove gajde. Thank you.
grupi Sister Zdenika, njih ćemo videti ponovo nešto malo kasnije, a sada će nastupiti kulturno-umetničko društvo Zoran Gajić iz Rgotine sa igrama iz Pirota. Thank you.
naše goste iz Rogatine kod Zaječara, vidjet ćemo ponovo nešto kasnije, a sada ćemo čuti Nađu Milenković, koja će otpjevati pesmu Jutros nije ruža procvetala. Sada će nastupiti kulturno-umetničko društvo Lepenski vir iz Donjeg Milanovca i odigrati Katanku. I'm
sada će nastupiti Petrovački ansambl sa šaljevim igrama iz Banata. Thank you.
Čućemo sada Novaka Milo Savljevića koji će odsvirati Vereničko kolo.
Vidjet ćemo sada amaterski folklorni ansambl Osmeh iz Svrljiga, koji će odigrati igru Laška svadba. Poštovani prijatelji, dobroveče. Rekao sam prijatelji, a mogu slobodno da kažem pobratimi, braćo i sestre, jer folklorni ansambl iz Svrljiga je 2022. godine stopio pobratimstvo sa kulturničkim društvom iz Lopušnika. Ovo je van, hvala, hvala. Ovo što sam ja izašao ovde, niti je deo koreografije, niti je u protokolu. Ja se izvinjam organizatoru zbog toga, ali iz puno razloga moram da ovako nastupim. Ili, pa bih zamolio Sašu da mi se pridruži. Više puta rekao, čak što više mnogo puta, jer i godine su iza mene, 50 godina u Lopancima i tako dalje, ali to je nebitno. Samo mogu da kažem da je folklor mnogo više od igre. A da folklor spaja ljude, da ih, kao i ovdje je slučaj, pobratimi, to i ovaj put se dokazuje. I ovdje sam ja sa ovim ansamblom, sa ovim ljudima donio odluku da Saši dodelimo povelju za unapređenje folklora i opšte umetnosti. A sad će dva predsednika, ono po njihovom.
Predstavićemo sada kulturno-umetničko društvo Lopušnik, u pitanju su deca. Deca domaćini koji će se predstaviti mlaškim igrama iz okoline Negotina. Thank you.
Bili su to naši domaćini kulturno-umetničko društvo Lopužnik, a sada ćemo čuti Emiliju Marjanović koja će otpevati pesmu Hajde Jano. Šarbanovca kod Bora. Oni će se predstaviti spletom svojih igara. Thank you.
dacă multe șneagre și uscate. Florifică tunecată, multe șneagre și uscate. Neagră sânge fiaiul meu, uscată e dorul tău. Bruma micea, bruma ică, orică vrea mea s-a venit. Bruma micea, bruma ică, orică vrea mea s-a venit. Bruma, numai bruma ică, nici vrea mea nu mi-a venit. Masă-n neagră și uscată, dibonim și lăsată. Masă-n neagră și uscată, dibonim și lăsată. Lasă-l picioarele lui pe mijlocul drumului, care iubește și lasă pisica harnă de pe oasă. Care iubește și lasă pisica harnă de pe oasă. Să-i rămână osul gol, cum am rămas eu cu dor.
Bili su to naši gosti iz Šarbanovca kod Bora.
Sada ćemo čuti Mihajla Milovanovića koji će odsvirati splet kola Tomice Milića. I da vas podsjetim još jednom da su iza vas postavljena udruženja žena koja su rekla da možete da se posluži, da svako ko želi može da ode na štand da se posluži. Dragi prijatelji, sada ćemo čuti predstavnika žirija.
to će biti Jadranka Grbinović koja će nam se obratiti. Ja samo da vas podsjetim da ovdje završavamo sa prvim delom programa, odnosno takmičenjem sela. Nakon toga odmah nastavljamo sa revijalnim delom, tako da možete slobodno da se opustite i da ostanete s nama. U međuvremenu možete da se poslužite na štandovima Udruženja žena koje se nalaze iz vas. Dragi domaćini, uvaženi izvođači programa, dragi prijatelji, dobro vam večer. Meni je večeras pripala čast da vam se u ime komisije obratim. Pre svega želim da vas sve najsrdačnije pozdravim u ime opštine Petrovci Mlavi, u ime Kulturno-prosvetnog centra i naravno u ime ocjenjivačke komisije. Pozdrav naravno svim učesnicima večeras. Ja bit ću iskrena, čestitam Saši Milovanoviću i Kulturno-umetničkom društvu iz Lopušnika na sjajno organizovanoj manifestaciji trećeg Međunarodnog festivala folklora. Zaista sve čestitke i molim vas aplauz za Sašu. Bravo, Saša! Čestitam i za to što si naravno pokrenuo i vaše umetničko društvo. Znamo koliko truda treba, ali pre svega mnogo, mnogo ljubavi. Ja vam u ime komisije želim puno uspjeha, mnogo nagrada, mnogo putovanja, da smo živi, zdravi i do godine u još većem broju da vas gledamo i podržimo. Čestitam još jednom. Živite! Hvala Jadranki u ime ocjenjivačke komisije takmičenja sela. A sada bih pozvala Sašu Jovanovića, predsjednika Kulturno-umetničkog društva Lopušnik, da uruči zahvalnice i priznanja. Prvo priznanje ide Kulturno-umetničkom društvu Zapis iz Trstenika. Molimo predstavnika da nam se pridruži. Drugo priznanje će ići Kulturno-umetničkom društvu Zoran Gajić iz Rbotine. Molim predstavnika. Predstavnika Kulturno-umetničkog društva Lepenski vir iz Donjeg Milanovca da nam se pridruži kako bi primio priznanje. Predstavnik Kulturno-umetničkog društva Petrovački ansambl. Aha, devojčica iz Petrovačkog ansambla će primiti ovo priznanje. Idemo dalje, folklorni ansambl Osmeh Svrljig. Molimo predstavnika iz folklornog ansambla Zlevski biser iz Leova, Republika Makedonija. Evo, tu je čovjek spreman. Neka se pripremi i predstavnik Kulturno-umetničkog društva Branislav Nušić, Šerbanovac, grad Bor. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Dubočke.
kulturno-umetničko društvo Belac iz Bojnika. Kulturno-umetničko društvo Korak po korak, Petrovac na Mlavi. Kulturno-umetničko društvo Polet iz Velikog Lova. Anip Naisa iz Niša. Kud 7. juli Bošnjak. Kulturno-umetničko društvo Oreškovica. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević i Jošanica. Kulturno-umetničko društvo Vlaško kolo Osanica. Kulturno-umetničko društvo Lopušnik. Prelazimo sada na pojedince koji su pomogli organizaciji. Najmlađi učesnik folklora. Zahvalnica najmlađem učesniku Stojišić Tereza. Zahvalnica Goranu Gogiju Saviću. Sljedeća zahvalnica i statua ide Kulturno-prosvetnom centru Petrovac na Mlavi. Oh.
opštini Petrovac na Mlavi. Udruženju Mandalina. Bolnici Petrovac na Mlavi. Zahvalnica Ljubi Lukiću. Mesnoj zajednici Bošnjak. Zahvalnica mesnoj zajednici Lokušnik. Sportskom savezu Petrovac. Zamolio bih Vlastimira Čigovića da nam se pridruži.